Rad ustanove za dnevni boravak dece, omladine i odraslih lica mentalno ometenih u razvoju, Centra za socijalni rad Sveti Sava i Sigurne kuće, bit će finansiran istim novčanim iznosom kao i prošle godine. Ustanova Mara u ovoj godini imaće na raspolaganju oko 54 miliona dinara, kojima između ostalog treba da obezbedi bolje uslove za boravak svojih korisnika i njihovo uključivanje u širu zajednicu. Biće pružena i mogućnost za njihov 24-časovni boravak, takozvani predah smeštaj, ukoliko su roditelji sticajem okolnosti nekoliko dana van Niša. U toku su radovi na ustanovi Mara, dogradnja na dogradnja, kako već, dela zgrade, gde će biti pružanje usluge 24 sata za roditelje, odnosno zbrinjavanje te dece korisnika kojima je to potrebno. Osim dosadašnjih obaveza, Centar za socijalni rad obezbediće nastavak rada internog tima na sprečavanju nasilja u porodici, a za sve aktivnosti u ovoj godini, osim onih koje finansira Republika, iz gradske kase biće obezbeđeno 30 miliona i 550 hiljada dinara. Ekonomsko osnaživanje žena i uklanjanje psiholoških posledica nasilja strateški su ciljevi rada Sigurne kuće, kroz koju je do sada prošlo oko 600 korisnica. Za te namene iz gradske kase biće izdvojeno oko 27 miliona dinara, dok će realizacijom projekata ova ustanova obezbediti 8 miliona dinara. Za sprovođenje poljoprivredne i politike ruralnog razvoja gradskim budžetom predviđena su 33 miliona dinara, što je za oko 20% manje u odnosu na prošlu godinu. U skladu sa tim je i maksimalan iznos po korisniku smanjen sa 600 na 450 hiljada. Ono što je akcenat svake godine jeste na povećanju onih koji na osiguranju proizvodnje, jer imamo veliki problem sa osiguranjem. Generalno protivgradnim raketama ne može sve da se zaštiti. Među planovima koji će biti realizovani jeste i završetak sistema za navodnjavanje u Donjem Matejevcu i Gornjoj Trnavi za poljoprivredno zemljište površine 150 hektara. Tako će umesto dosadašnjih 1% sistemom navodnjavanja biti pokriveno 3% oranica.